Uvaženi gledaoci, pratite novosti Srpske televizije. U nastavku pogledajte. Patrijarh Srpske Irine je poručio vjernicima povodom Božića da se raduju i množe kako bi napunili zemlju. Mitropolit Crnogorsko-Primerske Amfilohije je u Božićnoj poruci poručio da nema dana bez očnoga vida niti prave slave bez Božića. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će Srbije od Francuske tražiti izručenje Ramuša Haradinaja, protiv koga je raspisana međunarodna potjernica. Vrijeme je promjenjivo oblačno, vjetrovito i veoma hladno. Vjetar pojačan i jak na udare olujne očine. Srpska pravoslavna crkva obilježava danas praznik koji se naziva Tucindan. On je praznik koji uvijek pada 5. januara, dan pred badnji dan, odnosno dva dana prije najradosnijeg hrišćanskog praznika Božića. Na Tucindan se kolje ili priprema pečenica, odnosno pečenje za Božić. Za pečenicu se obično kolje prasi ili jagnje, a uz to neko još kolje i priprema pečenu čurku, gusku ili kokošku. Jer se da je običaj vezan za klanje pečenice, vjerovatno ostao iz stranih bogobožačkih vremena vezan za prinošenje žrtve. Crkva ga je prihvatila i blagoslovila jer poslije božićnog posta, koji traje šest nedelja, jača hrana, dobrodođe, pogotovo što su tada izuzetno jaki mrazevi i zime. Na Tucin po narodnom vjerovanju, djecu ne valja tući jer će čitave godine biti nevaljala i bolovaće od čireva. Patrijarh Srpski Irinej poručio je vjernicima povodom Božića da se raduju i množe kako bi napunili zemlju i poželio da Bog da da ovaj blagoslov postane mjera života srpskog naroda i svih naroda na zemlji, jer bi na taj način pakao obratu ubijstva i čodomorstva bio zamijenjen rajskim mirom i punoćom života. Pozdravljamo Božićnim pozdravom svu našu duhovnu decu u otažbini i rasijanju. Pozivamo ih da žive u međusobnoj bratskoj ljubavi, u ljubavi Božića. Poslepno se molimo za raspeto Kosovo i Metohiju, našu duhovnu i nacionalnu kolevku, koji je veliki njegoš nazvao grdnim sudilištem. Dok je Srba bića i Kosova, Kosovo je duša Srbinova, Zato će Kosovo i Metohija biti i ostati naša zemlja, jer je tu naša Golgota i naš Jerusalim. Neka bi Bog, jedini čoveko ljubac, podario mir i blagoslov svemu narodu svom. Nema dana bez očnoga vida, niti prave slave bez Božića, poručuje Mitropolit Crnogorsko-Primorski Amfilohije u Božićnoj poruci. U Božićnoj poslanici njegovog visokoprosveštenstva Mitropolite Crnogorsko-Primorskog Amfilohije ističe se da se na Božić Bog otkriva i daruje kao ne iskaziva ljubav koja sobom grli i prožima sve i sva. Božićem čovjek postaje slika i prilika, nosilac i svjedok, te sve trojičine ljubavi. Na Božić sin Boži jedinorodni postaje naš brat, njime svaki čovjek postaje naš vječni sabrat. Tako Sveti Petar II Lovčanski tajnovidac objavljuje nam ovim svojim riječima najdublju tajnu života. Bez očinja glida ovaj svijet i ljudski život tone u tamu i mrak. Bez Božića, to jest bez rođenja onoga kroz koga je sve postalo i bez koga ništa ne postade što je postalo, koji je svjetlost istinita koja obasljava svakog čovjeka koji dolazi u svijet. Osvrnuši se na podjele koje vladaju u našem narodu još od krvnih osveta, Mitropolit je poručio da je raspolućen do dna ovaj Svetopetrovski i Njegošev narodec po svim šavovima, vjerskim, nacionalnim, jezičkim, kulturnim, azbučnim, te da se na toj šizofrenoj raspolućenosti njegovi ideolozi grade budućnost. Raspolućen je do dna ovaj sveto Petrovski i njegošev narodac. Po svim šavovima, vjerskim, nacionalnim, jezičkim, kulturnim, azbučnim, na toj schizofreniji raspolućenosti njegovi ideolozi bi htjeli da grade budućnost njegovu budućnost, budućnost Crne Gore. Sve je u njemu svedeno danas na ekonomiju, na materijalne vrijednosti, na sticanje hljeba i gara, kao kod mnogo božačkih rimljana, pritom ne birajući sredstava i zaboravljujući Hristovu vječnu istinu da ne živi čovjek samo o hljebu, nego o svakoj riječi Božjoj. Samo što se Pritom, nekadašnje samoupravno samoljublje, samoupravne takozvane interesne zajednice, zamjenjuju vučijom tržišnom ekonomijom i buržuanskim bogaćenjem pojedinaca na račun jadne sirotinje raje koja je i Bogu teška, bogaćenjem protiv koga su od otaca istih današnjih nositelja te ideologije, pravljena pasja groblja. Ako je to i tako, bogaćenje je postalo jedini društveni ideal. Ako je homo economicus osnova vaspitanja i obrazovanja u našim školama, u političkoj ideologiji i praksi, a sve to opet utemeljeno na učenju da je čovjek majmunoliko, a ne bogoliko biće, zašto se onda čuditi što se mladi ljudi međusobno danas ubijaju, na Cetinju ovih dana, to čitamo i slušamo, u Baru, u Kotoru, u Podgorici, da ni idemo šire e, u, u svijet. Jedino i u imenu Božijem jedina istinska bezbjednost, a nikako u NATO-paktovskom totalitarizmu i čovjeku u bilaštvu, poručio je na kraju Mitropolit. Dobri su ovi moderni zakoni, koji se donose, ali će oni tek onda dobiti snagu i povjerenje ljudi kada budu ponovo utemeljeni na imenu oca i sina i duha svetoga Boga ljubavi kao što je bio utemeljen zakonnik svetoga Petra Cetinskoga. I na njegovom saznanju, svetog Petra Cetinskog saznanju, da je u imenu Božijem sudi pravda i jedina istinska bezbjednost svih ljudi, posebno Crne Gore, a nikako to natopaktovskom totalitarizmu čovjeko u bilaštvu i bogo u bilaštvu. Kada to zasija u nama, tek tada obnovit će se bratska ljubav među nama božičnim mirbožanjem i praštanjem i sjelit ćemo se od bogo mržnje iz nje rođene i rađene bratomržnje mržnje i svih otrovnih i opakih dioba i među nama i među drugim ljubavima ljudima i narodima na zemlji. Tada ćemo svi zajedno zapjevati slovčenskim tajnovicem o preblagi tihi učitelju, slatka li je sve ta bistra voda s istočnika tvoga besmrtnoga. Mir Božije, Hristo se rodi, blagosloven vijenac novoga ljeta gospodnjega. Povodom predstojećih božićnih praznika, Mitropolija Crnogorsko-Primorska je Cetinskoj opštoj bolnici Danilo I poklonila novo sanitetsko motorno vozilo. Vrijednost donacije Mitropolije Crnogorsko-Primorske je 30.000 eura. Ugovor o donaciji danas u Mitropoliji na Cetinju potpisali Mitropolit Crnogorsko-Primorske amfilohije i direktorka Cetinske opšte bolnice Danilo I Sonja Radojičić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će Srbija od Francuske tražiti izručenje Ramuša Haradina ja protiv koga je raspisana međunarodna potjernica. Zahtevati od Francuske njegovo izručenje? Nego šta ćemo? Najkraći odgovor. Nego šta ćemo nego to tražimo? Imamo čoveka za tolika dela, naša tužilaštva za tolika dela da ne možete da ih pobrojite. Od Lođana do Radonjičkog jezera. Nego šta ćemo nego da tražimo? I nemam pravo ja i nema pravo niko drugi da ruši da ruši odluke našeg tužilaštva kao samostalnog organa. Nema pravo niko da ruši odluke nezavisnog pravosuđa u Srbiji. Kako mislite da kažem to što je tužilaštvo radilo i prikupljalo dokaze protiv Haradina ja ne važi. Ili da da kažemo mi smo doneli odluku da ne važi zato što se to nekome ne sviđa? Nego šta ćemo nego nego ćemo da tražimo. Vučić je rekao da se nada da će i u ovom slučaju u Francuskoj biti na snazi da je pravo iznad politike. Što se tiče hapšenje gospodina Haradinaja, dobro je da je pravo iznad politike, a ne bih volao da se pokaže da je u Francuskoj politika iznad prava. Naše tužilaštva imaju brojne prikupljene podatke, brojne dokaze, brojne optužujuće stvari za gospodina Haradinaja. Za mene bi bilo veoma nelogično iako to mogućnost ne isključujem, da Francuska kao ozbiljna država, kao pravna država ne postupi u skladu sa pravom, već u skladu sa svojim političkim stavovima. Jer onda će to se postaviti pitanje i nama kako ćemo da postupamo u recipročnoj situaciji. Njima iz Evrope ako se ne sviđa super. Pustite ga još jednom pa dođite da mi solite pamet o poglavljima 23 i 24 i principima pravne države, rekao je premijer Srbije Aleksandar Vučić povodom hapšenja Ramuša Haradinaja. Ministar unutrašnjih poslava Srbije Nebojša Stefanović izjavio je da Ramoš Haradina i nije na potjernici iz političkih razloga, već zbog ozbiljnih krivičnih dijela, te da očekuje da svaka zemlja koja odgovara na takvu vrstu potjernice pokaže da joj je zakon važniji od politike. Ne znam dakle šta će biti dalji nastavak pravnog procesa. Mi smo to kao država tražili. Video sam da je premijer potvrdio da je zahtevano da se nastavi, mi nemamo pravo da se mešamo u, da kažem, odluke i sudova koje zahtevaju, jer mi Ramoša Haradina tražimo za ozbiljna krivična dela. Dakle, Ramoš Haradine nije tu iz nekih političkih razloga, nego za ozbiljnih krivičnih dela počinjenih zločina nad Srbima. I ono što je drugo važno, to je, sada je na potezu svaka zemlja koja je odgovaran na takvu vrstu poternice, da pokaže da joj je zakon važniji od politike dakle da se ponaša zakonito, da pokaže da je ta zemlja snažnija od svih političkih pritisaka i da može da odgovori na zahtev Republike Srbije uprko svim pritisima koje trpi. Kosovski predsjednik Hašim Tačo izjavio je da je pritvaranje lidera Alijanse za budućnost Kosova i bivšeg premijera Ramuša Haradinaja samo na osnovu naloga za hapšenje Srbije za osudu, dok kosovska vlada optužnicu Srbije ocjenjuje kao nezakonitu, nepravednu i tendencijoznu. Alijansa za budućnost Kosova istakla je da je pritvaranje lidera te stranke nepravedno i neprihvatljivo, a nezavisni poslanik u Kosovskoj skupštini Ilir Deda zatražio je da Haradinaj odmah bude oslobođen. Predsjednik odbora Skupštine Srbije za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun kaže da je dobro što su francuski organi postupili po srpskoj potjernici, ali dodaje da nije u redu što su o tome obavijestili Prištinu, a ne Beograd. Kako je rekao Milovan Drecun, praksa je do sada pokazala u mnogim slučajevima da Zapad, odnosno zemlje koje su priznale Kosovo kao nekakvu državu, prosto ne žele da se drže međunarodnih pravila i da u suštini ne poštuju zakone, jer bi u suprotnom morali da ga izruča Srbiji. Nema nikakve dileme da je Haradina i najveći ratni zločinac na Kosovu i Metohiji. Užasni su zločini koje je počinio. To su bili neviđeni masakri i življavanje nad civilima i ne samo nad Srbima. Na nesreću, on je oslobođen Hagu i zbog toga je taj tribunal u najvećoj mjeri i kompromitovan kao sud koji sudi po političkoj volji, a ne po činjenicama. Pitanje je samo da li će neko imati snage da tog užasnog zločinca privede pravdi i procesuira ga, kaže Drecun za sputnik. Ističući da su pripadnici Slobodiločke vojske Kosova, čiji je jedan od komandanta bio i Haradina i ponosni što su se borili protiv diskriminatorskih i kriminalnih zakona režima Slobodana Miloševića, Toči je na Facebooku napisao da je pravičnost te borbe potvrdila i kampanja vazdušnih napada NATO na ciljeve u Srbiji. Skupljeno je još čvrstih dokaza koju potpunjuju optužbe stavljene na teret bivšem haškom optuženiku i lideru Alijanse za budućnost Kosova Ramušu Haradinaju. To je navjelo srpsko tužilaštvo za ratne zločine, a prenosi RTS. Rukovodila se tužilaštva Milan Petrović izjavio je da je Srbija zadovoljna što se po potjernici srpskog pravosuđa postupa u zemljama Evropske unije kada je u pitanju ubrzani postupak izručenja Petrović ističe da je to moguće samo uz saglasnost lica protiv koga se traži ekstradicija Institucije države Kosovo svim mehanizmima koje imaju na raspolaganju rade da se što prije ispravi nepravda i da se Haradinaj oslobodi kako i zaslužuje, napisao je Tači. Ističe da je to još jedan argument da Kosovo bude članica međunarodnih institucija kako bi one bile u stanju da otkriju pravu istinu o Kosovu i Srbiji. Kosovska vlada je, reagujući na pritvaranje Haradinaja, ocijenila da je optužnica Srbije protiv njega nezakonita, nepravedna i tendeciozna. Vlada Kosova i sva njena nadležna ministarstva se prioritetno angažuju za što hitnije razjašnjavanje okolnosti zadržavanja Ramuša Haradinaja i prevaziloženje situacije koja je stvorena kao posljedica nezakonitih, nepravednih i tendencioznih optužbi Srbije, kaže se u saopštenju Kosovske vlade. Povodom hapšenja Haradinaja reagovala je i njegova stranka Alijansa za budućnost Kosova koja smatra da je hapšenje njihovog lidera nepravedno i neprihvatljivo taj čin je potpuno nepravedan i neprihvatljiv Pozivamo francuske vlasti da omoguće gospodinu Haradinaju nesmetani nastavak puta i tražimo od zvaničnika Evropske unije i od svih evropskih zemalja pojedinačno da ne ometaju slobodu kretanja zvaničnika Kosova na osnovu nezakonitih naloga za hapšenje Srbije, navodi se u saopštenju Alijanse za budućnost Kosova. Od kosovske vlade se zahtjeva da prekine svaku komunikaciju sa Srbijom dok ona ne povuča sve međunarodne naloge za hapšenje. Dede je ocjenio da je hapšenje Haradinaja apsolutno neprihvatljivo i da dialog sa Srbijom ne može biti nastavljen u ovom formatu. Izvjestilac Evropskog parlamenta za Kosovo Ulrike Lunaček zatražila je od Evropske unije povodom hapšenja Ramoša Haradinaja da izvrši pritisak na Srbiju da povuče međunarodne potjernice koje smatra zastarjelim. Duhovi u regionu ponovo su se ustalasali, a po pravilu kriva je Srbija. Ovoga puta duha iz boce pustio je ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić, koji nije rekao ništa drugo nego istinu. Niko nema pravo da se ljuti na Beograd što brani svoje interese. Zašto se dakle susjedi Srbije ljute kada ih Beograd podsjeti kako njihova dijela štete Srbiji? Odgovor na to pitanje pokušao je da da bivši diplomata Srećko Đukić. On je za putnik rekao da je glavni problem u tome što na postjugoslovenskim prostorima nije bilo javne diskusije o odnosima između bivših republika SFRJ. Đukić vjeruje da Srbija sa državama sa kojima je bila nekada u jednoj zemlji mora da izgradi most povjerenja, ali da je jasno da većina bivših država SFRJ ne djeluju samostalno prilikom donošenja svojih odluka. Ambasador Srbije pri UNESCO Darko Tanasković upozorava na to da bi, ukoliko Kosovo kojim slučajem postane članica UNESCO, to imalo nesagledive posljedice po srpski identitet i kulturno nasledđe u pokrajini. Iako ima naznaka da bi Priština mogla da obnovi zahtjev za članstvo, pitanje je hoće li glasanja biti ove godine. Kosovo u UNESCO ne bi obavezno uticalo na vlasništvo, ali bi značilo novu fazu planskog pritiska na srpsko kulturno i duhovno nasljeđe, ocjenjuje ambasador Srbije pri UNESCO. Posljedice mogu biti samo pozitivne za Srbiju jer će zemlje u okruženju shvatiti da će ako glasaju protiv Srbije to imati neke negativne posljedice po njih. S druge strane, stičemo legitimitet u međunarodnim odnosima jer ćemo se voditi principima, a ne nekom ad hoc politikom ukazuje Stevan Gajić sa Instituta za evropske studije. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić ocijenio je kao vrhunac licemjerja. Izjavu bivšeg šefa misije Ujedinjenih nacija na Kosovu i Metohiji Sorena Jesena Petersena da Srbija čini sve kako bi destabilizovala nezavisnost Kosova, a naročito ciničnim je ocijenio njegov poziv Evropskoj uniji da snažnije uslovi Srbiju, pa koja to zemlja na svijetu prihvata jednostrano proglašeno ocijepljenje dijela svoje teritorije, upitao je Dačić. Na glasanju u novembru 2015. godine Makedonija, Hrvatska i Crna Gora glasale su za članstvo Kosova u UNESCO-u. Evropska unija odobrila je dodatnih 166,4 miliona eura za podršku pristupanju Srbije Evropskoj uniji, koje će Srbija moći da iskoristi u naredne 3 do 4 godine, saopštio je Evropski infocenter u Srbiji. Kako se dodaje, riječ je o bespovratnim sredstvima koja su izdvojene iz paketa pomoći instrumenta za predpristupnu pomoć za 2016. godinu, a ne o kreditima koji se otplaćuju s kamatu iz budžeta. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske saopštilo je da preduzima pojačane mjere bezbjednosti povodom obilježavanja 9. januara dana Republike Srpske i pozvao sve građane da ovaj dan proslave u miru i dostojanstveno. Građani koji budu željeli da prate svečani defile koji će u ponedeljak 9. januara biti održan u Banja Luci, savjetuju se da poštuju naredbe policijskih službenika na terenu te da sa sobom ne nose pirotehnička sredstva i druge opasne predmete, jer će im biti oduzeti. Najmenje devet osoba je poginula, 15 ranjeno u eksploziji automobila bombe u sirijskom gradu Džable u provinciji Latakija, javili su sirijski državni mediji. Džable je grad koji je pod kontrolom snaga sirijske vlade, navodi Reuters. Direktor CIA John Brennan je izjavio da je od suštinske važnosti za globalnu stabilnost da Sjedinjene američke države i Rusija poboljšaju odnose. Kažu da bi Trump mogao da bude treći predsjednik u zastopce kojeg predsjednik Putin vuče za nos i da će na kraju Rusija preveriti Sjedinjene američke države. Direktor CIA je ukazao da se zalaže za to da se premosti trenutni period visokih tenzija u odnosima Rusije i Sjedinjenih američkih država. Navodi se da je Brennan u intervju za PBS News Hour također ocjenio da prema njegovom mišljenju ne postoje osnove za priču o novom hladnom ratu. Novo izabrani američki predsjednik Donald Trump želi da promijeni hladne odnose između SAD-a i Rusije, ali neki upozoravaju da će ga ruski predsjednik Vladimir Putin prevariti, navodi Deutsche Welle. Njemački magazin Spiegel je novo izabranog predsjednika SAD-a čak nazvao punomoćnikom za Rusiju. A Deutsche Welle u tom kontekstu navodi riječi njemačkog politikologa Sebastiana Feo kada je Trumpova retorika u vezi sa Rusijom izazvala nelagodnost političkih komentatora u SAD-u. Kažu da bi on mogao da bude treći predsjednik uzastopce kojeg predsjednik Putin vuče za nos i da će na kraju Rusija prevariti SAD, upozorava Fejok. Sličnu opasnost vidi i Volker Weichsel, urednik časopisa Istočna Evropa koji predviđa da će doći dan raskola. Smatra da lična prijateljstva nemaju veliki uticaj na politiku i kaže da je moguće da ćemo doživjeti kratak vatromet zbližavanja, ali on će brzo sagoreti. Od 20. januara u kabinetu novo izabranog predsjednika SAD-a Donalda Trumpa u Bijeloj kući radiće između ostalih članova administracije i američka reality zvijezda Omaroza Manigo koju je upravo Trump proslavio, kao i njegov dugogodišnji telohranitelj Kit Schiller. Omaroza je bila direktorka Trumpove predizborne kampanje među članovima afroameričke zajednice, a postala je poznata kada je u njegovom reality show programu Šegrt izdržala devet nedelja kao takmičarka, prije nego što ju je otpustio. Američki politiko navodi da je Trump izabrao direktora svoje privatne službe za obezbiđenje Kita Schillera za zamjenika pomoćnika predsjednika SAD-a i direktora operacija u ovalnom kabinetu. Navodi se da Schiller radi za Trumpa od 1999. godine. Kapitan waterpolo reprezentacije Srbije Filip Filipović izabran je za igrača godine u tradicionalnom izboru prestižnog američkog časopisa Swimming World. Filipović je bio najbolji igrač na olimpijskim igrama u Riju gdje je Srbija osvojila dugo čekano zlato i kompletirala sve titule za koje se borila a krajem decembra proglašen je za sportistu godine po izboru Olimpijskog komiteta Srbije. Ovo je drugi put za redom da srpski igrač dobije laskavo priznanje, pošto je najbolji u 2015. godini bio Duško Pijetlović. Za ovo priznanje zaslužna je prije svega ekipa. Da nije bilo njihovog velikog doprinosa kao i sjajnog rada, stručnog štaba, ni ja ne bih mogao da pružam ovakve igre. Dakle, nagrađan sam ja, ali nagrada pripada svima. Ovo priznanje je još jedan dokaz kakve smo rezultate ostvarili u prošloj godini. Dobili smo toliko nagrada da bolja potvrda učinka u 2016. godini i nije potrebna rekao je Filipović, a prenosi njegov zvanični sajt Vrijeme u Crnoj gori vjetrovito i veoma hladno. U južnim predjelima promjenjivo oblačno, a na sjeveru pretežno oblačno. Povremeno slab snijeg ili mećeva. Vjetar sjeverni i sjeveroistočni pojačan i veoma jak. Na udare povremeno olujne, ponegdje i orkanske jačine. Jutarnja temperatura vazduha od minus 19 do minus 1, najviša dnevna od minus 16 do 1 stepen. U Podgorici promjenjivo oblačno, vjetrovito i veoma hladno. Vjetar pojačan i jak na udare olujne, povremeno i orkanske balkanske jačine, sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha oko minus 5, najviša dnevna oko minus 3. Uvaženi gledalci, bilo su to novosti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.